U blizini Leposavića danas otet Srbin Uroš Vukašinović iz Telekoma Srbije navode da je njihov radnik otet kada je krenuo na posao. Advokat Nebojša Vlajić rekao je za Kosovo online da se Vukašinović nalazi u policijskoj stanici u Južnoj Mitrovici. Novo hapšenje dodatno je uznemirilo Srbe na Kosmetu. Kao znak podrške uhapšenim Srbima u Leposaviću protesti. Ovde na svakog od nas mogu da upere prst. On je samo izrazio miran protest. Na šta ima pravo svaki čovek na ovom svetu, ali nažalost nas za to ovde mogu da nišani i da hapse i danas i ujutru i noću i sutra i u kući i gde god. Moje dete nije krivo, moj sin je nevin, nevin mi je sin, narode, nevina su deca, bojim se da ovde nije kraj. Nekoliko stotina Srba krenulo je u protestnu šetnju i iz sjevernog dijela Kosovske Mitrovice stigli su Zvečana. U protestnoj šetnji pridružili su im se i zdravstveni radnici KBC Kosovska Mitrovica. Pre dva dana na Jarinju je uhapšen moj brat Dalibor Spasić. Od strane kosovske policije označen je kao zlikovac i kao kriminalac. Svi oni koji znaju ko je Dalibor Spasić znaju da je on mnogo dobar čovek, častan, pošten, zdravstveni radnik, nema onog kome on nije pomogao. NATO poziva sve strane na Kosovu i Metohiji da zaustave dalju eskalaciju situacije i vrate se odmah dijalogu. Evropska unija očekuje od predsjednika Srbije i premijera privremenih prištinskih institucija da se bez preduslova odazovu pozivu visokog predstavnika Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost na sastanak o krizi na sjeveru Kosova, izjavio je to portparol Evropske unije Peter Stano. Advokat Predrag Savić izjavio je za Tanjug da se administracija Albina Kurtija trudi da problem rješava izazivanjem kriznih situacija koje bi mogle vode i do ratnog sukoba i da je velika odgovornost na predstavnicima najvećih sila da uspostave red i mir i da obuzdaju Kurtija. Oni mentori koji su ga do sada podržavali, koji su podržavali nezavisnost Kosova, sada se hvataju za glavu i uglavnom ne znamo kako blagim reakcijama i blagim osudama ne postižu ništa. Vidjet ćemo sljedećih mjeseci i dana šta donosi američka administracija, šta će učiniti evropski posrednici i da li će, na primjer, uspjeti da nađu neki način da obuzdaju Kurtija i da zaštite mir na Kosovu i Metohiji. Albanski premijer Edi Rama poručio je danas da će, ukoliko Srbija uskoro ne pusti nedavno uhapšenu trojicu takozvanih kosovskih policajaca, da bi to moglo da dovede do formiranja Republike KFOR na sjeveru Kosova i Metohije. Rama je na svom Twitteru napisao da će u slučaju da ne dođe do osmirivanja situacije veliki gubitnik biti Priština.